multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Uvaženi slušalci, dobar dan. Talasi su radija Bjelopolje. Vi pratite novo izdanje emisije Sportski magazin. Kao što ste već i navikli, svakog ponedjeljka od 12 sati i 15 minuta govorimo o najaktuelnijim sportskim dešavanjima u našem gradu. Omladinci Jedinstva savladali su u subotu na svom terenu ekipu Sutjeske rezultatom 1-0 u 10. kolu Omladinske lige Crne Gore. Pobjedu Jedinstvu donio je sjajni Aldin Mušović koji je mrežu gostiju pogodio u 75. minutu. Upravo o ovom meču, do sada postignutim rezultatima, ali planovima i ciljevima za dalje, kao i o stanju u klubu, danas razgovaramo sa trenerom omladinaca Jedinstva Enesom Kasumovićem. Profesore, prije svega dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vrijeme da budete gost naše emisije Sportski magazin. Dobar dan, Sanja, pozdravljam vas i sve slušalce Radio Bjelopolje. Eto, poslije dužeg vremena prilika da razgovaramo sa vama. Prvenstveno povod imamo svakako lijep, kao što sam i u samoj najavi kazala, pobjeda protiv Sutjeske, ja tada iskoristim priliku i da vam čestitam. Čini se da je zapravo ova pobjeda došla nekako iznenada, s obzirom da je to ekipa Sutjeske treća na tabeli. Upravo tako, povod mog dolaska u studiju, drago mi je da je Radio Bjelopolje prepoznalo takve rezultate kada naprave dječaci iz našeg grada. Radim sa omladincima Jedinstva, sa jednom selekcijom koja je perspektivna, a koja je dosta mlađa u odnosu na dječake, odnosno igrače iz drugih klubova sa kojima se takmiči. S vremena vrijeme, uz naš iscrpan rad, napravimo i ovako korektne rezultate koji su, da kažem, dobri, s obzirom da su to ekipe koje su po godištu stariji od nas i koji su, da kažem, kvalitetni, ali to ne mora da znači, što smo i dokazali utakmicom protiv Sutjeske, što smo dokazali utakmicom protiv Zete i nadam se da će napornim radom takvih rezultata biti i u buduće. Nadajmo se da će biti tako i eto pobjedu Jedinstvu donio Aldin Mušović 15 minuta prije kraja meča. Kako je sve to teklo, znamo da ste ti protiv poslije same utakmice kazali da ste nekako imali i dosta prilika, dosta šansi koje možda nijeste realizovali do kraja, ali eto, čekali se taj gol i dočekali ga, naravno. Da, mnogo smo u ovom poslu, kada se pripremamo za utakmicu i kada ono što se dogovorimo u slačionici prenesemo na teren, onda to upravo se završi ovakvim ishodom. Moji dječaci su na pravi način to uradili i maltene su od prvog do posljednjeg minuta odigrali maksimalno, odgovorno, disciplinovano, stvarali šanse, imali igru na sredini terena, bili strpljivi i na kraju triumfovali. Tako da, nadam se da takvim radom i u buduće, će se takve utakmice rešavati našu korist. Da li to znači da kada ste kompletni, kada ste u punom sastavu, zaista možete parirati svakoj ekipi iz omladinske lige, čak eto i onima koji su pri vrhu tabele? Apsolutno da, apsolutno da. Ekipa selekcija omladinaca Jedinstva čini 25 dječaka, od kojih je 5 igrača priključeni prvom timu. I oni su u trenažnom procesu sa seniorskom ekipom i maltene svaku utakmicu kada nam se poklapaju utakmice seniora i omladinaca, ti igrači daju svoj doprinos prvom timu, što nas i raduje. Svakako, glavni cilj je, svi smo u službi prvog tima, a cilj nama u omladinskoj ekipi jeste taj da upravo stvaramo igrače za seniore i da što ranije, što kvalitetnije na vrijeme damo te igrače prvom timu da bi stekli iskustvo za dalje. Svakako da prioritet jeste prva ekipa, odnosno seniori, nekako i pohvalno to što imate čak 5 igrača iz omladinskog tima koji nastupaju i za seniorski, to je zapravo i pokazatelj toga da je riječ o jako kvalitetnoj djeci. Pa djeca u Bijelom polju, to su djeca koja se bave dugo godina fudbalom. Danas djeca, kao i znate, rano počinju da se bave sportom, već od prvog razreda do osnovne škole, dok dođe do omladinaca, to je 10 godina. Ako kažemo da u tom prvom razredu od jednog godišta u gradu se
fudbalom bavi 200-300 dječaka u različitim školama fudbala. To je selekcija koja se godinama pravi i to je po selekciji otprilike 20 igrača koji su sav taj period, sav taj proces bili iscrpni, istrajni i njihov kvalitet je na kraju ostao i oni su najbolji dječaci našeg grada u tom uzrastu. Tako da imamo jedan problem gdje ne možemo da takmičimo i kadete i mladince, jer kada ekipa seniorska se bavi takmiči u drugoj ligi, onda možemo samo prijaviti jednu ili drugu selekciju, tako da maltene mi tri godišta treniramo u jednom trenažnom procesu, tako da veliki broj, opet kažem, možda mi je drago zbog toga, ali možda i prerano, kadeta po godištu igra za našu omladinsku ekipu. Dakle, riječ je o jako mladoj ekipi. Da, to je ekipa koja je veoma mlada, to je ekipa koja je nova selekcija. S obzirom da jedinstvo nema mlađih kategorija osim kadeta i omladinaca, ta djeca se takmiče u svim ostalim klubovima iz grada i onda, vjerujte mi, treba određen period da se sva ta djeca sinhronizuju, homogenišu, da naviknu jedne druge i da se napravi tim koji može parirati u omladinskoj ligi koja je po meni veoma kvalitetna. Hvala. Razgovarat ćemo danas svakako i o tome, ali eto, nakon 10 kola, 11 ste na tabeli sa 11 osvojenih bodova. Negdje u neformalnom razgovoru prije početka same emisije kazali ste da vam zapravo cilj i prioritet nije rezultat, već stvaranje igrača. Da li to znači da ste onda u ovom trenutku bar na neki način i donekle zadovoljni postignutim? Apsolutno. Inače, propagiranje omladinskog fudbala i od samog saveza, Fudbalskog saveza Crne Gore, koji je od ove godine otvorio kancelariju za omladinski razvojni fudbal i gdje svaki klub koji se takmiči u prvoj i drugoj ligi ima koordinatora ispred Fudbalskog saveza, samim tim govori da su se pokrenuli i da moraju neke stvari mijenjati iz temelja i svi forsiraju da se ne gleda rezultat, da rezultat nije primaran, nego apsolutno rezultat stvaranja igrača i stvaranje tih igrača za ovaj seniorski pogon. Apsolutno je tu priču prepoznala i naša uprava, na čelu sa Nervinom Bećirovićem, i punu podršku imamo u radu od uprave i njihova priča i cilj jedinstva jeste jedino da ta djeca sutra igraju za prvi tim i da što više dječaka, odnosno sad već momaka, igraju za prvi tim, da bi branile boje jedinstva i da bi na osnovu toga i što više gledalaca iz Bijelog Polja dolazilo na tribine i podržavalo te momke. Kakvi su onda komentari koje dobijete iz Fudbalskog saveza Crne Gore, ako uzmem u obzir cijelu tu priču? Znamo da je jedinstvo zaista klub sa velikom istorijom, znamo da je i jedinstvo, ali i naš grad Bijelo Polje iznjedrilo brojne, sjajne, odlične igrače. Da li onda iz Fudbalskog saveza nekako kažu da ste sada na pravom putu? Pa, Fudbalski savez je prepoznao neke naše bolje strane, što se kaže, ali apsolutno nas prate i neke su stvari i prepoznali koje nisu baš najbolje u našem gradu, a to su infrastruktura i uslovi za rad. Jer uslovi, znamo da se fudbal razlikuje od svih ostalih sportova, da se on igra vani, da se igra po kiši, snijegu, ledu, suncu, dok ostali sportovi se igraju po dvoranama, a to nama danas sve nekako izostaje i sve nam to hvali. Nadam se da će i Fudbalski klub Jedinstvo i opština Bijelo Polje u buduće stvoriti optimalne uslove da bi Jedinstvo sutra nesmetano i bez stida ušlo među u elitnu ligu takmičenja, da budemo standardni prvoligaši. Svakako da smo svjesni da je rješavanje tih infrastrukturnih problema nekako preduslovi za bolje rezultate. Te to ostaje nam da se nadamo da će to pitanje biti riješeno. Znamo i da se u posljednje vrijeme dosta govori o tome, da su već pokrenute neke inicijative, tako da vjerujemo da će to biti uskoro. U dosadašnjem dijelu sezone dva puta ste igrali neriješeno, 5 utakmica ste izgubili, 3 dobili.
Sve to kada se sumira, kazali smo već 11 osvojenih bodova, ali ono što je jako pohvalno i ono što svakako moramo istaći jeste da ste za tih 10 utakmica postigli čak 15 golova. Da, ekipa koja, omladinska ekipa, odnosno takmičenje omladinskih ekipa mnogo se više razlikuje od seniorskih takmičenja koje sam proveo posljednje dvije godine. I upravo ste rekli, postigli toliki broj golova, što me raduje. Ekipe u omladinskim, kada se igra utakmica, apsolutno je sve je moguće. Sve je moguće. I evo i mi smo dobili na papiru Sutisku koja ima 20 bodova, 10 bodova više od nas i bili smo bolji u svakom momentu igre, dok smo neke utakmice izgubili, a možda smo mogli i proći i bolje. To su te stvari kada ekipe prime go, u tom uzrastu dječaci nisu mentalno, psihički spremni da podnesu toliko opterećenje i obično, iako ne igraju loše, zbog tog psihološkog momenta igrači tada primaju golove i koje ne bi treba da prime. Svakako da jeste problem i to je svakako izraženo u svim omladinskim klubovima, ne samo kada govorimo o jedinstvu, ali eto, da izvijemo možda neke utakmice koje ste, ajde da kažem, itekako ubjedljivo dobili. U sedmom kolu savladali ste Igalo sa 3-0, da bi u osmom savladali Zetu 4-0. To je upravo ono o čemu govorimo, da je svaki rezultat moguć. Tu bih čestitao mojim momcima jer upravo ovo što sam pominjao prije toga, imamo velike oscilacije, to je veliki pritisak, veliko breme na njihova leđa kada odigrate utakmicu. Sada smo izgubili utakmicu 6-2 od Grblja, gdje je onako, sada da ne ulazim u nešto što nije fudbalsko, ali apsolutno taj rezultat ne govori stanje na terenu i ti momci su cijele nedelje radili naporno, imali veliko breme kako sada opravdati, kako odigrati utakmicu protiv Sutiske. I oni su to uradili na pravi način i tako treba da rade i u buduće. Da sve one principe, postulate i života prenose na teren i neće biti problema. Ali eto, nakon te dvije ubjedljive pobjede, pobjednički niz ste upravo prekinuli u meču protiv Grblja 6-2, međutim, eto, uspjeli su brzo da se vrate. Da li nam to sada govori da će to već u ovom narednom kolu poneseni tim dobrim rezultatom opet uspjeti da dođu do pobjede protiv Mornara? Da, mi kao i svake nedelje takmičarskog mikrociklusa spremamo se za sljedećeg protivnika. Utakmica protiv Mornara, naravno, mi ne umijemo da kalkulišemo. Mi igramo fudbal, igramo ono što trebaju momci da imaju oko sebe u ovom periodu i ono što će im sutra trebati za seniorski tim. Jeste da smo oslabljeni, to sam pomenuo, kada igramo na strani, većina igrača ostaje da bude priključena na prvom timu, ali s neke strane to mi raduje, jer na osnovu treniranja i na osnovu svakog pojedinca, njihovog kvaliteta, pokušavamo da damo šansu svakom igraču i da ne ostanemo da svi budemo zadovoljni. Mornar je zapravo 13. na tabeli. Da. Znači, bolji ste u njih ako pogledamo to stanje na tabeli, broj osvojenih bodova. Sada ako uzmemo u obzir da ste pobjedili Sutjesku, da li to znači da i sada nam slijedi još jedna pobjeda? Obećavam kao i svaku utakmicu da idemo na pobjedu i pokušavamo tako da li ćemo sprovesti ono što smo spremili, to zavisi od same utakmice. Tako da vidit ćemo kako će to ići dalje. Poslije Mornara dočekujete Dečić kod kuće. Da li to znači, pošto ste malo što spomenuli, da ste na strani oslabljeni, ali da ste kod kuće u punom sastavu, da li to znači? Drago mi je da, upravo to ste prepoznali, drago mi je da naši dječaci igraju kod kuće dobro. Da smo kod kuće odigrali dosta pozitivnih utakmica, dok, na primjer, dok sam ranije trenirao seniore, veliki pritisak je igrati pred svojom publikom. Tako da ovi momci igraju onako domaćinski fudbal, igraju hrabro, igraju srčano, igraju zapravo fudbal kao što se igrao fudbal nekada u Bijelom Polju, da se igra srce, se igra za boje, jedinstva i grb i onda rezultat
u najčešćim slučajima i dođe kako treba. Kako uopšte komentarišete kvalitet omladinske lige? Negdje ste na početku istakli da je zaista jako kvalitetna, pa da i prokomentarišemo i tu tabelu, u samom vrhu su Budućnost, KOM i Sutjeska. Da. Ja opet kažem, to je premijer liga Crne Gore. To su najkvalitetniji dječaci iz Crne Gore koji se nalaze pred senior. Znači, od svih selekcija, pomenuli ste Budućnosti, Sutjeske i svih ostalih, te ekipe, te utakmice liče na seniorske utakmice u svakom pogledu. Tako da, veoma je dobro što je Fudbalski savez forsirao ovu ligu, što je ova liga iz godine u godinu traje i treba tako, i posebno što prvak ove lige izlazi kasnije i u Europu, gdje se naši momci iz Crne Gore mogu okušati sa svojim vršnjacima iz Europe. Još 5 kola je ostalo do kraja ovog dijela sezone. Kako se vama to čini, koliko se situacija može, da kažem, mijenjati? Pa, da kažem da ne obraćamo pažnju na tabelu, obraćamo, ali više se fokusiramo na neki rad i taj sistematski, taj neki dugotrajni proces gdje stvarno prepoznajemo da igrači napreduju iz dana u dan u pojedinim momentima igre, i da ako budu davali sve o sebe i ono što sprovodimo na treninzima i ono što pripremamo na utakmice, naravno da će i ta tabela biti mnogo bolja. Tako da vidjet ćemo kako će se to završiti do kraja polusezone. Kakva je situacija kad je riječ o samom igračkom kadru? Da li možda na nekim pozicijama nedostaje nekih, ajde kažem, kvalitetnih igrača koji bi nadomjestili nedostatak onih koji nastupaju i za seniorsku ekipu? Kažem vam, s obzirom na kvantitet koji posjedujemo, jer pratim protokole i ekipa iz drugih klubova gdje maltene kubure sa brojem igrača, pa broje od 13 do 15 ili samo 11 igrača, možda mi imamo taj kvantitet iz koga izvlačimo kvalitet. Sa mnom radi i sarađujemo, jeste dugogodišnji fudbalski radnik i bivši igrač Bijelopolja, Zoran Čale Basekić, koga pozdravljam ovom prilikom. I mi pokušavamo da tu djecu, da i sad već specijalizujemo za pojedina mjesta i naravno probamo i na više pozicije, ali već s njima radimo 3-4 mjeseca i pokušavamo se ta djeca specijalizuju za pojedina mjesta i da na svakoj poziciji imamo makar po 2 igrača. Da li imate nekih problema i sa povredama s obzirom da je evo već 10 kola odigrano? Tu mogu se pohvaliti da smo zdravi, jer tu opet sa druge strane kad radimo redovno, dječaci, momci rade redovno, rade kvalitetno, imaju jake treninge, maltene seniorske, i sve je to preduslov da nema sportskih povreda, što opet ne mora da znači, imamo mehaničke, ali što se tiče tih nekih fudbalskih povreda sa terena, nemamo, hvala Bogu, psa. Kazali ste, i eto više puta istakli, da vam je cilj stvaranje tih igrača, i to je ono o čemu govorimo tokom cijele ove emisije. Da li već se izdvajaju neki za koje nekako očekujete i vjerujete da zaista mogu napraviti i tekako dobru fudbalsku karijeru? Pa, većina naših igrača, rekao sam, je po godištu su kadete. A igraju standardno, već svaku utakmicu su igrali standardno. Ako bi već išao krajnost, izdvojio bih malog Nihada Balića, koji već danas otputovao za Podgoricu, gdje će igrati dvomeč za reprezentaciju Crne Gore protiv Turske. Dječak je u 16, kadetski reprezentativac, 3 godine je mlađi od selekcije omladinaca u kojima se takmiči u našoj ekipi i daje stvarno kvalitetne, igre. Pored njega imamo također igrača Šekularac Todora, koji je 2003. također kadet, koji je dao, ne mogu sad tačno reći, dali 6 golova, mislim da je 6 golova postigao u 10 utakmica, što je na zavidnom nivou, što treba da prepoznaju ljudi koji su kompetentni i koji su zaduženi iz Fudbalskog saveza da to proprate i
prepoznaju te dječake i daju im šansu i mjesto u reprezentativnim selekcijama. Kazali ste maločas da ste prethodne dvije godine radili sa seniorskom ekipom. Koliko se zapravo razlikuje rad sa seniorima i sa omladincima i šta je možda u nekim trenucima i teže? Mislio sam kada sam dvije godine, posljednje dvije godine radio sam u seniorskoj, bio sam šef struke u seniorskoj ekipi jedinstva. I mislio sam da će onako biti to malo rasterećenije u mladincima, međutim, jeste u nekim situacijama, ali opet s druge strane mnogo teži posao. Upravo zbog toga što je u pitanju stvaranje. Što je u pitanju stvaranje i pravljanje i proces nečega što sutra treba da bude proizvod u seniorskoj ekipi. I onda mnogo teže ide to u mladincima, neke stvari koje pripremamo za utakmicu, koje radimo, koje spremamo, da sprovede unutra. Dok u radu sa seniorima, to je onako već profesionalan rad gdje su igrači u većem dijelu kompletni i gdje maltene ono što uvježbavamo na treninzima može da se skoro 100%, kada se sprovede 100% na utakmice, dolazi i do pobjede. Tako da... Kada ste spomenuli taj rad sa mladincima, čini se da je upravo on možda u nekim situacijama i presudan u smislu ako se preskoči tada neki važni korak da se to kasnije teško može nadomjestiti. Kao i sve u životu. Kao i sve u životu. Ako neke stvari osnovne, ako ne napravimo temelje i bazu osnovnih stvari, sad upravo za fudbal, ako nismo odradili osnovne motoričke radnje, ako nismo odradili osnovnu fudbalsku tehniku, ako nismo odradili elementarnu fudbalsku tehniku, teško te stvari kada dođete do omladinaca i seniora, poslije možete sprovesti one stvari koje su veoma kompleksne na terenu. Tako da pokušavamo da u tim mlađim kategorijama se što više pažnje obraća na tu motoriku, na prirodne oblike kretanja, na fudbalsku tehniku, da se ne obraća pažnja na rezultat, nego upravo na te stvari da bi igrači kvalitetni dolazili u kadete i omladince. Bilo Polje važi za grad sport i zaista se možemo pohvaliti time da imamo zaista veliki broj sportskih klubova, da pravimo zaista i odlične rezultate. Evo i ovaj vikend za nama je zaista bio jako uspješan kada govorimo o sportu, s obzirom eto da ste vi u fudbalu, da ste radili i sa seniorima, eto i jučerašnja pobjeda i seniorske ekipe jedinstva, gol Dragana Nikolića za 1-0. Kako komentarišete jučerašnju utakmicu? Odlično, prava prvenstvena utakmica. Utakmica koja je bila taktički spremljena i sa jedne i sa druge strane. Naši momci, već iskusna ekipa, su tu utakmicu onako priveli kako treba, strpljivo čekali šansu i iskusni Dragan Nikolić je našao svoju poziciju, spremio svoju poziciju gdje ga je Bugarin vidio kod tog gola i stvarno ovom prilikom Sejadu Babaču, njegovim saradnicima i igračima prvog tima iskreno čestitam na pobjedi. A ono što moram da vas pitam, eto da iskoristim ovom priliku kada ste već tu, moram da jednostavno vas pitam i šta se dešava kada govorimo o školskom sportu. Čini se da se u posljednje vrijeme upravo školskom sportu pridaje dosta važnosti, s obzirom da ste vi i profesor, da radite u školi, zanima me i vaše mišljenje. Godinama je nešto bilo nepopularno da... Pa se razdvajao kao na jednoj strani su bili sportovi, na drugoj strani škola, dok upravo što ste rekli, to počinje se spaja. I to su dvije stvari koje ne smiju da se odvajaju. Upravo fizičko vaspitanje i sekcije koje su u školi, one su nekako, one imaju svoju posebnu dražu u odnosu na takmičarske ekipe. Svaki fudbaler i trenirao sam i bio sam profesor u školi. Ne bi zamijenio ni jedan školsko takmičenje, školski turnir za utakmicu koja je za takmičarsku utakmicu. Tako da i ovom prilikom mislim da i svi profesori fizičke kulture i svi treneri bilo koji sportova se bavili ne bi trebali da brane ni jednom djetetu ni da se takmiči ni u školskom takmičenju niti u
u klubskom takmičenju, jer to je spona koja jednostavno mora da postoji, jer to je, ako imamo sport u školi, onda imamo sport i u, i u svim klubovima. Ako nemamo sport u školi, ako nemamo rad sa, na časovima fizičkog vaspitanja, na časovima izabranog sporta, na sekcijama, onda te nemamo ni klubska takmičenja. Čini mi se da su možda i sama djeca ranije nekako olako shvatali taj predmet fizičko vaspitanje, to možda naročito djevojčice, eto, da budemo konkretniji. Ali čini se da se i sada situacija mijenja. Da li to znači da ste vi nekako profesori i uložili neke još dodatne napore kako bi djeci ukazali na važnost bavljenja uopšte fizičkim aktivnostima kao preduslov apsolutno za zdravlje? Znate kako, živimo u modernoj eri i moramo živjeti sa tim vremenom. Prva stepenica u razvoju djeteta u antropomotoričkim sposobnostima jesu ti prirodni oblici kretanja. Puzanje, kotrljanje, valjanje, provlačenje, preskakanje, penjanje, spuštanje, to su sve ti prirodni oblici kretanja koji, nažalost, danas roditelji iz najbolje namjere djeci za, djeca preskoče taj period. Zatim nalazi period adolescentnog perioda koji je puberteta, gdje opet dolazi do velikih turbulencija u dječjem organizmu, gdje se kosti razvijaju brže od mišića, hormoni rade i mišići gube na kvalitetu, gdje opet treba u tom uzrastu obratiti pažnju na fizičku aktivnost, i tek to na kraju kada djeca dođu u srednju školu, trebaju da su motorički sposobni, oni su dosta toga preskočili, i šta se to, efekat svega toga, većina djeca ima hroničnih ili već nekih akutnih problema sa deformitetima kičmenog stuba, deformitetima ekstremiteta ruku i nogu, tako da gojaznosti, tako da sve te stvari malo nam daju za pravo da opet naš narod treba da je disciplinovaniji sa tim stvarima, jer ako nismo fizički sposobni, nismo onda sposobni niti za druge stvari. Apsolutno da je tako, i koliko je možda i razvoj školske sportske infrastrukture uticao na to. Jer znamo da i Ministarstvo sporta i mladih, ali i Ministarstvo prosvjete potpomognuti svakako opštinom, odnosno lokalnom samoupravom, zaista u posljednje vrijeme dosta rade i na tome. Znamo, evo, radi se nova škola Dušan Korać, renovirana je sportska sala u školi Marko Miljeno, zatim u srednjoj elektroekonomskoj školi, zaista se dosta radi na tome. Upravo su to stvari koje, bez tih stvari ne možemo raditi. Ništa ljepše nema raditi, biti profesor fizičkog vaspitanja, biti trener, ako imate uslove, niti gore posla ako nemate, ako radite u neuslovima. Tako da, samim tim što ste pomenuli, to je jednostavno blago za naše djecu iz grada, kada imaju mjesta gdje se sprovode fizičke aktivnosti, sportske igre i sve ostalo. Atletika i gimnastika, to su dva bazična sporta koja su danas zaboravljena. Gimnastika ne postoji, atletika, ako ima par trenera u gradu, entuzijasta i par djece individualaca da prave odlične rezultate, tako da to je baza, i na tu bazu, još ako bi imali još jednu, dajem primjer, bazen, da sva djeca imaju aktivnosti i pored sportskih sala, onda bi kao i što treba da, kao i što smo do sada, ali još bolje da budemo sportska nacija. Pomenuli se da se često dešava da ti bazični sportovi poput atletike i gimnastike da se nekako i preskaču. Da li možda odgovornost za to možemo tražiti u nama odraslima? Čini mi se da ne samo djeca jednostavno apsolutno žele da budu odmah sjajni fudbaleri i košarkaši, već čini se da nekada možda je tu prisutan i uticaj roditelja. Svi smo malo nestrpljeni. Svi bi, ako kažemo, strpljen i spašen, i te stvari treba raditi sve u svoje vrijeme. Sve u svoje vrijeme. Svi imamo neku dozu nediscipline i nekih navika koje se mogu iskorijeniti, ali koje se teško odvikavaju. Kada pričam, sad radim u srednjoj školi, dosta djece, posebno djevojke, imaju problema sa viškom kilograma. Upravo su to neaktivnost i neredovna ishrana.
opet dječaci u većem broju se bave, aktivniji su i kod njih su te motoričke sposobnosti onako malo kvalitetnije, ali to sve može da se sprovede za veoma kratak period, da se promijene navike, da se pravilno hrani, da se redovno vrši ishrana, da se koriste određene količine tečnosti, da se ima fizička aktivnost i vjerujte mi, za veoma kratak period sav organizam će funkcionisati na bolji način. Kada govorimo o tim zdravim stilovima života, opet moramo pohvaliti naše sugrađane, također i nevladin sektor čini se da veliku pažnju posvećuje tome, ali evo i Centar za sport i rekreaciju također često organizuje te neke edukativne tribine, radionice, obilaze škole i zaista razgovaraju i oni sa djecom i čini se da se nekako ozbiljnije krenulo u cijelu tu priču. Da, htio sam napomenuti i htio bih pohvaliti Centar za sport i rekreaciju, organizovao je seminar, edukativni seminar za sve sportske radnike iz Bijelog Polja, gdje si bila tri eminentna profesora na temi psihologije, opšte snage i trenažnog procesa. I što mi je veoma drago, bio je veliki broj sportskih radnika gdje su podržali to i takvih stvari treba biti što češće. Koliko je važno upravo i to za vas, sportske radnike, nekako čini se da rijetko bar kod nas, u našem gradu imate priliku za tim nekim usavršavanjem i dodatnom edukacijom, a sad kako da ne, veoma je važno jer svaki sportski radnik to gleda iz svog ugla. Iz svog ugla i svako kada sluša predavanje eminentnih profesora vidi sa čime apsolutno raspolaže, sa čime manje raspolaže i svaki seminar i svaka edukacija dobro dođe. Također opština je mnoge škole pomogla sa sportskim rekvizitima, što je veoma bitno. Nije lako sprovesti nastavu sa jednom loptom i sa 5 lopti ili 10 lopti, tako da to su sve neke stvari što su prepoznate od lokalne samouprave, tako treba i da nastave. I evo za sam kraj da sumiramo sve ovo o čemu smo do sada pričali. Dakle, imamo sjajne dječake u omladinskom timu jedinstva, radi se na infrastrukturi, radi se na edukaciji i usavršavanju samih trenera, sportskih radnika, radi se uopšte na popularizaciji i promovisanju zdravih stilova života i sve to sada kada sumiramo i kada zaokružimo šta to znači, dakle, da li apsolutno će sport Bijelo Polje i dalje nastaviti da pravda tu ulogu grada sporta. Sve to što ste rekli raduje sve nas i sve druge sportove, sva druga takmičenja imaju ove osnovne imaju uslove za rad, dok fudbal ima ljude koji vole fudbal, ima ljudi koji organizuju iz uprave, ima stručnog kadra u gradu, dosta fudbalskih trenera. Šta je izmaklo? Izmakli su uslovi za rad, jer iz dana u dan, svaki dan kašnjenja loše utiče na fudbal u Bijelom Polju i nadam se da će u što skorije vrijeme imati osnovne elemente i uslove za rad u fudbalu. Eto, nadamo se da će biti tako. Hvala vam još jednom, pa se eto nadam da se vidimo opet ubrzo nekom novom prilikom, nekim novim, sasvim lijepim povodom. Hvala vam sve. Uvaženi slušalci, u nastavku emisije Sportski magazin podsjećamo na rezultate utakmica odigranih proteklog vikenda. Fudbaleri jedinstva savladali su juče na svom terenu ekipu Bokelja rezultatom 1-0 u 13. kolu druge crnogorske lige. Bjelopoljci su došli do još jedne jako važne pobjede. U veoma tvrdoj utakmici, bez mnogo šansi, pobjedu domaćinu donio je Dragan Nikolić u 82. minutu igre. Odlično je Bugarin uspio da prođe po strani i doda loptu Nikoliću, koji je sa 7 metara uspio da prođe već istrčalog golmana gostiju i pogodi mrežu. Ove fudbalerima jedinstva treća uzastopna pobjeda i nova 3 boda u borbi za mjesto koje vodi u Baraž. Ako žarkaši jedinstva poraženi su u subotu na gostovanju od ekipe Danilograda rezultatom 70-64 u drugom kolu Erste lige. Prve dvije četvrtine bile su potpuno izjednačene, pa se na odmor otišlo sa nerješenim ishodom.
Treću četvrtinu su dobili košarkaši Danilovgrada i to sa 5 poena razlike, da bi u četvrtoj minimalnom prednošću došli do pobjede. Ekipu Danilovgrada do pobjede vodio Milan Hajduković sa 18 poena, pratili su ga Vasilije Jovović sa 14 i Aleksandar Radulović sa 13. U timu Gorana Popovića najefikasniji bio Majk Čačić sa 21 poenom, a dvocifreni su bili Danilo Drašković i Raktin Huges sa po 12, dok je Vladan Kaluđerović dodao 11 poena. Ako žarkaši jedinstva savladali su juče ekipu Danilovgrada rezultatom 74-46 u prvom kolu prve juniorske lige. Mladi bjelopoljci su dobro ušli u meč i već u prvom poluvremenu stekli prednost od 13 poena, da bi u nastavku meča kvalitetnom igrom uspjeli da povise razliku i meč završe s objedljivih 26 poena razlike. Ekipa jedinstva predvodio je Marko Kljajević sa 24 poena, dok se u timu Danilovgrada istakao Marko Popović sa 18. A odbojkaši jedinstva Franca pobjedom su otvorili sezonu, savladavši sinoć u sportskom centru Topolice ekipu Mornara maksimalnim rezultatom 3-0 u prvom kolu prve crnogorske lige. Već u prvom setu bjelopoljci su pokazali kvalitetnu igru, a bili su ubjedljivi i u drugom, dok je treći set do samog kraja bio neizvjestan. Nakon nešto više od sat vremena igre, odbojkaši jedinstva uspjeli su da dođu do pobjede. Najefikasniji u pobjedničkoj ekipi bio je Nenad Ćosić sa 16 poena, a pratio ga je Milivoj Ćorić sa 9. Odbojkašice jedinstva Franca pretrpjele su treći poraz ove sezone, ovaj put od Albatrosa i to maksimalnim rezultatom 0-3. Iako su u subotu igrale na svom terenu, izabranice Mladena Miladinovića upisale su poraz i u trećem kolu prve crnogorske ženske lige. U timu bjelopoljki najbolje je bila kapitenka Mileva Magdelinić sa 8 poena, pratila je Neida Kočibegović sa 5. I za sam kraj informacija o rukometašima. Naime, rukometaši jedinstva pobjedili su juče ekipu Danilovgrada rezultatom 35-25 u četvrtom kolu prve crnogorske lige. Nakon tri zasupna poraza, bjelopoljci su konačno uspjeli da dođu do prvog trijumfa ove sezone, a bodove su sinoć uzeli direktnim konkurentima u borbi za opstanak. Najefikasniji u domaćem timu bio je Slobodan Zonjić sa 8 golova, a pratio ga je Đorđe Polić sa 7. U poraženoj ekipi Danilovgrada najbolji učinak imao je Dejan Lipovina koji je postigao 9 golova, a istakli su se i Draško Kaluđerović i Balša Perović sa po 5. Uvaženi slušalci, upravo ovim informacijama završavamo ovo nedjeljno izdanje emisije Sportski magazin. Podsjećam, gost današnje emisije bio je trener mladinaca jedinstva Enes Kasumović. Emisiju tonski je realizovala Sanida Kajević, foto i video Vladimir Jelić, moje ime je Sanja Čujović. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.